Kaptol je nekad, poput Gradeca, imao obrambene zidine. Stanovnici Gradeca svoje su izgradili ranije. Bio je to dio obveze koju im je odredio kralj Bela IV. Kad im je dodijelio povlastice slobodnog kraljevskog grada. Kaptol je svoje bedeme dobio u 15. stoljeću kada je zaprijetila opasnost od Osmanlija. Stanovnici Kaptola gradili su ih 10 godina pod vodstvom biskupa Osvalda Tuza. Ti bedemi nisu bili čvrsti i sigurni poput gričkih, pa kako je opasnost od Osmanlija postajala sve ozbiljnijom, potreba jačega utvrđivanja Kaptola postala je nužnost. Tu je zadaću preuzeo kardinal Toma Bakač. Unutar kaptolske utvrde osigurao je katedralu gradnjom dodatnih bedema i 7 kula. Središnja, pred pročeljem katedrale, nazvana je njegovim imenom, Bakačeva kula. Sve su bile povezane obrambenim hodnicima i otvorima za topove. Na Kaptol se tada ulazilo kroz južna vrata koja su stajala na raskrižju s Vlaškom ulicom, a na Bakačevoj kuli postojala su mala vrata kroz koja se ulazilo u katedralnu utvrdu. Nakon poraza Osmanlija kod Siska 1593. godine uspostavljena je ravnoteža snaga. Zagreb više nije bio izravno ugrožen, pa su i obrambeni bedemi pomalo gubili svoju ulogu. Početkom 20. stoljeća gradske su ih vlasti odlučile srušiti. Radovi na rušenju bedema i Bakačeve kule ispred katedrale počeli su 1906. godine. Trajali su više od 4 mjeseca i bili dovršeni upravo početkom ožujka. Koliko su te zidine bile zbijene, jake i čvrsto povezane posebnom žbukom, svjedoče i komentari radnika koji su ih rušili. Budući da su imali iskustava i u radu u kamenolomima, tvrdili su da im je bio puno lakši posao ondje nego li rušiti debele zidove Bakačeve kule. Trebalo je i odvesti više stotina kola materijala. Dio toga kamenja, cigala, šute i žbuke upotrijebljen je u radovima na regulaciji Save koji su tada bili u tijeku, a dio je ugrađen u zapadnu stranu ulice Medveščak, između Zvonarničke i Zvijezde. Mnogi su Zagrepčani bili protiv toga rušenja. Danas, ostalo je zabilježeno u zagrebačkim novinama, s Kaptola će biti odvezeni zadnji ostaci Bakačeve kule. Prođeše vjekovi, minuše generacije, nestade još jednog od spomenika hrvatske i zagrebačke prošlosti.